Ako ste privrednik u Srbiji i ne plaćate struju, imate manje šanse da će vam EPS iseći kablove i ukinuti isporuku struje nego ako ste običan građanin. Srpska privreda duguje više nego građani i mada u EPS-u i u Ministarstvu energetike tvrde da je na snazi politika nulte tolerancije prema dužnicima, izuzetaka izgleda ipak ima. Struja je isečena, sledeći korak prinudna naplata dugova. Zbog neplaćene struje privatni izvršitelji od početka ove godine kucaju na 117.692 vrata. Izvršitelji su od strane EPS-a i od strane elektrodistribucije dobili 116.000 predmeta gde su korisnici, izvršni dužnici fizička lica i 1.680 predmeta gde su izvršni dužnici korisnici pravna lica. Važno je napomenuti da su korisnici, izvršni dužnici fizička i pravna lica prethodno opomenuti i da nije nikakav reprogram postignut sa izvršnim poveriocem. Uprkos ovim podacima, u EPS snabdevanju tvrde da imaju jednak odnos prema svim kupcima. Od 1. jula 2013. do danas dugovanja domaćinstava iznose 10 milijardi dinara. Privreda koja se snabdeva putem javnog, komercijalnog i rezervnog snabdevanja duguje ukupno oko 20 milijardi dinara, s tim što su kupci na rezervnom snabdevanju koje je po zakonu o energetici privremeno rešenje najneurednije platiše i duguju u proseku 7 mesečnih faktura. Među velikim dužnicima u kategoriji privreda su preduzeća u restrukturiranju i stečaju. Međutim, primjer Paraćinske staklare govori drugačije. Vladina politika nulte tolerancije za neplaćanje istupila je oštricu na fabrici koja sa obećenom uplatom kasni već 12 dana. I molim da mi poverujete da u Srbiji apsolutno ne postoji ni jedna kompanija koja je povlašćena. Kao što ste videli, uverili smo u red plaćanje električne energije i kod železare i kod hemijskog kompleksa. Uvešćemo red i u staklari. Znači, oni su se švercovali dugi niz godina. Ipak, zbog pruženih uveravanja da je transfer novca u toku, uplata iz staklare će se, prema rečima ministra Antića, ipak čekati do septembra, što je mesec dana od ranije dogovorenog roka.